Kongres maksilofacijalnih hirurga Srbije, koji se po 14. put održava u Nišu, okupio je u niškom hotelu Grand eminentne stručnjake iz naše i zemalja bivše Jugoslavije, kao i predavače iz Španije, Turske, Bugarske i Švajcarske. To je jedan kontinuitet koji mi kao udruženje maksilofacijalnih hirurga imamo. To je ujedno i treća konferencija Balkanske asocijacije za maksilofacijalnu hirurgiju. Održava se u Nišu po prvi put i to je trodnevni skup koji je počeo danas, negde oko podneva, traje sutra ceo dan i u subotu se popodne završava negde oko 7 sati. Predavač i maksilofacijalni hirurg iz Sarajeva ima same reči hvale za organizaciju skupa u Nišu. Danas sam imao prvo predavanje na otvorenju kongresa i ako ću biti iskren, mogu vam reći da je ovo do sad najveći nivo dosadašnjih kongresa Udruženja maksilofacijalnih hirurga Srbije. Ovaj edukativni skup organizuje Klinika za stomatologiju Niš, služba za maksilofacijalnu hirurgiju sa stacionarom, u saradnji sa Udruženjem maksilofacijalnih hirurga Srbije.